Mreža savjeta učenika Brčkog distrikta organizovala je danas akciju pod nazivom Već 5 godina želim znati kada će ovaj š i t stati, što je skraćenica za šuti i trpi, a povodom 5. godišnjice od početka kampanje savjeta učenika u cijeloj BiH za unapređenje obrazovnog sistema. Jedan jedinstveni sistem u cijeloj Bosni i Hercegovini je ono što mi želimo i ono što mi radimo danas ovom akcijom. Tako što bismo na kraj krajeva mi imali nekog učešća u tome šta se bira, šta se može raditi u školi. Jer evo, na primjer, gimnazija ove godine dobiva vjeronauku u 1. razrede. Mi se ne slažemo, učenici se ne slažu sa tim i mi bi htjeli kada bi mi imali isto tako neki udio i kada bi mogli isto tako da kažemo svoj glas u tome šta nama ne odgovara u ovom obrazovnom sistemu. Ove godine posebna pažnja posvećena je odlasku mladih iz BiH zbog nezadovoljavajućeg sistema školovanja. Šetnjom i isticanjem transparenata na centralnom gradskom trgu u Brčkom, na to su danas također željeli da ukažu članovi savjeta učenika brčanskih srednjih škola. Velik broj mojih prijatelja je napustio ovu državu prošle godine kada su završili srednju školu. Otišli su na studije u Beč, Budimpeštu, Bratislavu. Svi misle da će biti im bolje kada napuste BiH, da je bolji uslovi u ostatku svijeta nego ovdje. Želimo poslati poruku vlastima našim da sve veći broj mladih odlazi iz Bosne i Hercegovine i želimo im u stvari poslati poruku da ono, ako se ne potrude, da će to uskoro biti ono, nema na kome ovaj svijet ostati, jer kaže se na mladima svijet ostaje. Pa na kome će ostati ako svi mladi odu iz ove države? Brčanski srednjoškolci danas su i simbolično bili obučeni u crno i defile je završili minutom ćutanja u znak, kako kažu, duboke žalosti zbog odlaska mladih iz BiH.